Nakon završetka izgradnje sportskog kompleksa sa otvorenim i zatvorenim terenima, kao i izgradnje golf terena u blizini Ribničkog jezera, Zlatibor će biti ozbiljna baza za pripreme sportista iz zemlje i inostranstva, konstatovali su predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović i ministar sporta Zoran Gajić, koji je u petak boravio na našoj najposećenijoj planini. Tokom boravka na Zlatiboru ministar Gajić i šef njegovog kabineta Jovan Knežević su u pratnji direktora turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor Nikole Novakovića obišli postojeće sportske objekte i lokacije na kojima je u toku izgradnja novih sadržaja, nakon čega su zaključili da je Zlatibor priključen ubrzanom razvoju Srbije i boljem iskorišćenju svih svojih prirodnih i razvojnih potencijala.